Festival nauke je najveća manifestacija u oblasti promocije nauke i obrazovanja. Održat će se na Beogradskom sajmu u halama 3, 3A, P i 5 od 29. novembra do 2. decembra 2018. godine sa temom Zemlja budućnosti. Sa nama ovoga jutra, a ujedno i naš poslednji gost je Nenad Zarić, programski direktor festivala. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Na festivalu će učestvovati više od 60 naučnih i obrazovnih institucija. I ko još sve? Tako je, više od 60 naučnih i obrazovnih institucija, što iz zemlje, tako i iz inostranstva. Festival nauke je već 12. festival nauke koji se organizuje po redu, jedan od najvećih u jugoistočnoj Evropi i kao takav normalno da ima i inostrani program pored domaćeg. Dakle, 60 naučnih institucija, 600 naučnih demonstratora, imat ćemo zone koje su prilagođene za najmlađe, dakle malu zonu za decu osnovnih škola, imat ćemo expert teenagere, zonu koja je prilagođena srednjoškolcima i naravno glavni program koji je prilagođen za sve uzraste. A pored toga imat ćemo i show u hali 5 koji ste već spomenuli, dakle to su naučno-fantastične bine na kojima se prave različiti show programi koji su kombinacija i teatra, i nauke, i hemije, i fizike i svih ostalih nauka. Tako da ovom prilikom pozivam sve građane, vaše gledalce, da dođu na festival nauke, jer kao što sam rekao... Od koliko do koliko časova se održava? Od 10 do 19 časova svakog dana, dakle od 29. novembra do 2. decembra u halama koje ste naveli, 3, 3A i 5, za svako će imati po nešto. Dakle, zavisno ste od uzrasta od vašeg interesovanja. Da li ulaz besplatan ili ima cenu? Karte se plaćaju, kupuju se na biletarnicama Eventima pred festival i na dan samog festivala, to je na dane festivala, se mogu kupiti i u okviru sajma. Tako da pripremili smo program bogat, vrlo bogat za sve uzraste, za sva naučna interesovanja, za sva znanja sa kojima dolaze posjetioci, tako da izvolite, dođite i vidite kakvu smo mi budućnost za zemlju zamislili. Svakako, ovo je 12. po redu festival nauke, duga i lepa tradicija. Želimo vam mnogo uspeha i ove godine. Hvala. Hvala vam mnogo, gospodine Zariću. Svako dobro. A gospodine Mariću, ja moram da iskoristim priliku ovo što sedim pored tebe i da kažem Hrvatskoj da preko sutra stiže, da, stiže ekipa, tako je, predstave, komedije, Balkanski seksi grad. Saznala sam sve, 28. novembar Opatija, dva termina jer smo prvi odmah rasprodali, hvala vam na tome. Centar Gervais, 29. novembra Duga Resa Kino Dvorana i 30. novembra priča se da je rasproda, to nisam sigurna, ali Zagreb Scena Vidra. Vidimo Može se, da jedva čekam. Bio. Ko neće biti tesno? Neće Primisi biti tesno. Primisi će na scenu, jel? Tako može? Je, može, direktno na scenu. Može i da učestvuje u predstavi, jel? Naravno. Hvala, dragi gledalci, na ukazanom poverenju. Vidimo se i sutra. Prijatan dan.